Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić izjavio je da su Kosovo i Metohija i Republika Srpska najveći bezbjednostni izazovi za Srbiju, posebno ako se zna da se ponovo pokušava nametnuti usvajanje rezolucije o Srebrenici u Ujedinjenim nacijama. Ugrožavanje srpskog naroda u Republici Srpskoj je drugi segment izazova po nacionalnu bezbjednost Srbije, ukazao je Dačić. Dačić je naveo da pitanje Kosmeta i položaja srpskog naroda u južnoj srpskoj pokrajini ostaju najveći izazov za nacionalnu bezbjednost Srbije, posebno jer niko ne suzbija težnje premijera samoproglašenog Kosova Aljbina Kurtija da stvori uslove pod kojima će Srbi sami da zaključe da je nemoguće da opstanu i dovede do toga da ih više nema. Naš zadatak je da obezbedimo da Srbi opstanu, Srbi su čvrst orah i decenijama opstaju, iako su uslovi daleko od idealnih, rekao je Dačić i upitao međunarodnu zajednicu da li može da disciplinuje Kurtija ili ne. On je rekao da ne može da povjeruje u to da međunarodna zajednica ne može da urazumi Kurtija. Ja zaista ne mogu da povjerujem u to. Ovdje se postavlja samo pitanje hoće li to ili neće, rekao je on za televiziju Pink. Dačić je kao treći izazov naveo europske integracije Srbije, odnosno da se u poglavlje 35 stavi pitanje takozvanog Ohridskog sporazuma, te da se ispune sve obaveze koje je Srbija navodno preuzela. Ako neko pokušava da kao uslov za prijem Srbije u Europsku uniju stavi punu implementaciju Ohridskog sporazuma i dovede do toga da Beograd mora da razmišlja da prizna Kosovo prije nego što završi proces, time postavlja novu prepreku u europskim integracijama, poručio je Dačić.